Odbornik PDP-a u Skupštini grada Ivan Begić demantovao izjave osoba koje su prozvane nakon posljednjeg izvještaja tima za reviziju koji je predstavio gradonačelnik Draško Stanivuković, koji je istakao da je bizarno to što je bivše rukovodstvo ugostiteljskog objekta u okviru javnog preduzeća Akvana ugovorom po autorskom dijelu angažovalo ljude koji se inače ne bave ovim poslom da nastupaju. Radi se o Dragani Ristić, sada Čavka, i o bivšem direktoru Akvane Mitroviću. Ja ovim putem hoću da demantujem njihova demantovanja. Dragana Ristić je rekla u svom demantiju: zna se da sam ja bila u braku sa Sašom Ristićem, koji je član Čiča Gliša benda, kada on ili neko iz benda nije bio u prilici da potpiše ugovor za zarađeni honorar jer su radili u nekim drugim mjestima, to sam činila ja jer je bila takva praksa. Prepodobni Vedran Mitrović, direktor Akvane, se ograđuje i kaže da Stanivuković kleveće. Upravo je naručila svih ovih poslova Vedran Mitrović i evo i potpisao je ugovor o muzičkom, odnosno zapisnik o izvođenju, dakle da su oni pjevali o izvođenju posla muzičkog nastupa, potpisao je i sa majkom Dragane Ristić, Jevrosimom Pupčević, koja je evo također u ovome dokumentu stoji, pjevala na datume 3.3., 4.3., 10.3. 2017. godine. Begić se osvrnuo i na pitanje legalizacije objekta kajak u banjalučkom naselju Borik. Ono što je demantovao gospodin Mile Radišić u proteklim danima u medijima jeste da je on podnio zahtjev za legalizaciju bespravno izgrađenog objekta. Postavlja se jedno zdravorazumno pitanje: ukoliko Ivanu Begiću se svidi lokacija u parku Mladen Stojanović, odluči da tamo napravi nekakav kafić, odem, napravim tamo kafić i podnesem zahtjev za legalizaciju. Po važećem zakonu, ako sam ja podnio zahtjev za legalizaciju, meni se taj objekat ne može rušiti. Međutim, nakon što je donešeno rješenje da se naređuje rušenje, oni su podnijeli zahtjev za legalizaciju koji je njima odbijen. Upravo iz jednog eklatantnog primjera koji stoji u zakonu, da dakle, objekti koji su predani za legalizaciju nakon donošenja zakona 2018. godine se ne mogu legalizovati. Dakle, Mile Radišić je zahtjev za legalizaciju podnio poslije usvajanja zakona i po tome zakonu se taj objekat ne može legalizovati. Samim time, ovo rješenje je izvršno i njegova žalba ne odlaže izvršenje i sutra se može početi sa rušenjem njegovog bespravno izgrađenog objekta. Šef kluba odbornika PDP-a u Skupštini Banja Luke Dragan Milanović istakao je da je važno ukazati na kriminal i korupciju koji su se u prethodnim mandatima dešavali u gradskoj upravi i određenim preduzećima. Mi smo već nekoliko puta od gradonačelnika koji je preuzeo dužnost imali priliku da čujemo informacije koje ukazuju na enormne zloupotrebe budžetskih sredstava i sredstava javnih preduzeća. Ali, nažalost, još uvijek niko od nadležnih institucija nije reagovao, pa čak ni skupštinska većina nije dala bar deklarativnu podršku da kažemo, bar toliko možemo da svi zajedno kažemo da smo zainteresovani, da ispitamo sve eventualno što je bilo nelegalno ili rađeno mimo zakona, naravno ni do toga nije došlo. Dodao je da će zatražiti još jednu vanrednu sjednicu u Skupštini grada sa ovom temom. U narednim danima planirano je održavanje redovne sjednice na kojoj bi trebao biti usvojen budžet grada.